U borbi protiv virusa koji stalno mutiraju, u Bazelu sa svojim naučnim timom dr. Vladimir Cmiljanović i njegova sestra Nataša ispituju vakcinu protiv COVID-19. Da li imunoonkologija može da stvori virus koji je, iako živ, u vakcini bezopasan? Novi serijal Moja draga prijateljica nauka, Švajcarska, četvrtkom u 21 na kanalu RTS Nauka od 11. novembra.